Dobroveče i dobrodošli na koncert muzičkog zabavišta muzičke škole Stevan Mokranjac iz Požarevca i odeljenja iz Kostolca. Muzičko zabavište je nešto što deca najviše vole i što im je prilika da nenametljivo kroz igru, kako to deci najviše prija, zavole muziku. Negujući muziku od najranijih dana kod dece ovog uzrasta, imamo priliku da muziku sačinimo sastavnim dijelom života, prenesemo na one iza nas i učinimo je večno. Hvala vam što ste večeras ovde i dobrodošli. Najmlađi i najslađi su trenutno na sceni i jedva čekaju da nam izvedu pesmice koje su do sada naučili. Čućemo pesmice Sivi mačak, solisti Una Kordić, Anastasija Živadinović i Leonora Krstić. Kruške, solisti Đurđe Stojadinović, Đurđe Miladinović i Đurđina Stojićević. Jedna vrana gakala, solisti Martin Durković, Dušan Obradović, Petar Cvetković, Ognjen Milutinović, Aleksa Numović i Morin Medina. Sve to uz pratnju njihove nastavnice Vesne Janković. Solisti Danica Živanović, Dunja Trajković, Dunja Dragašević i Maša Manojlović. Pesmicu Iš, iš, iš otpevaće trio Nada Todorović, Arsenije Stojković i Lenka Vlajović. I Vrabac solisti Anastasija Slavković i Vera Pajkić. Čućemo i brojalicu Mačka koju će ispričati Đurđina Stojićević. Thank you.
Voli da se mazi, voli i da prete, a najviše voli miševe da jede. I na kraju tačka, to je deco mačka. Da bi ovaj koncert bio što lepši, mi smo pozvali goste koji su nekada bili takođe učenici muzičkog zabavišta, a sada su već redovni učenici muzičke škole. Prva naša gošća je Milica Zaklan, učenica drugog razreda klavira u klasi Irene Marović i ona će nam odsvirati Ledene veselu igru. Novogodišnju pesmicu Čedi i smeh izvela nam je Đurđa Miladinović uz pratnju hora. Sada ćemo takođe čuti bivše učenice muzičkog zabavišta koji će nam odsvirati poznatu kompoziciju Pink Panther. Pozdravite klavirski duo sestre Milicu i Danicu Cakšt, učenice drugog razreda klavira u klasi Maja Cvetković. Thank you.
Muzičke igre utiču na razvoj govornih, muzičkih i fizičkih sposobnosti. Kroz pokret, deca vole da izraze ono što doživljavaju prilikom izvođenja ili slušanja muzike. Deca ih rado prihvataju i na taj način se tradicija i dalje prenosi. Upravo ćemo čuti ovakvu vrstu pesmica koja će nam izvesti srednja grupa muzičkog zabavišta uz muzičku podršku klavir Vesna Janković i gitara Nenad Jovanović. To su pesmice Pekarčić, Guske patke i Kiša patke. Thank you.
A sada malo da uživamo u zvuk violine učenika pripremnog razreda Alekse Bogdanovića koji nam svira italijansku narodnu pesmu uz klavirsku pratnju Milene Mine Blagojević, klasa Branislav Glišić. Nastavljamo sa muzičkim igrama. Ovog puta uz obje grupe muzičkog zabavišta otpevaće dve pesmice, Ruke dve i Mali ples. Zatim ćemo čuti još jednog našeg gosta, učenika prvog razreda klavira odeljenja u Kostolcu, Andrija Kostića, u klasi Nemanje Vasića, koji će nam odsvirati jednu pravu novogodišnju kompoziciju Jingle Bells. Thank you.
prijatni poziv. U izvornom narodnom stvaralaštvu koje je sačuvano do danas nalazimo izražavanja koje nas oduševljavaju jednostavnošću, lepotom i iskrenošću. To su pesme koje su nadživele decenije uprkos svim promenama. Jednostavne su i iskrene, a pre svega životne. Nadamo se da će deca izvođenjem i slušanjem pesama iz naše muzičke baštine zavoliti izvornu narodnu muziku, pesmu i igru. Imaćemo priliku da čujemo splet narodnih pesama Dunje Ranke, mlađa i srednja grupa, Sinoć kad je pao mrak, Milica Bunčić i Lea Miltenović, Ajde Kato, Pavla Tudorović i Jana Paunović, Ponoć je tako tiha, Jana Stanković, Sedela sam za mašinom, Maša Manojlović.
Čuješ, čuješ, Seko, Anastasija Živadinović, Lenka Vlajović, Danica Živanović i Dunja Dragašević. Sinoć ja i moja kona, Milan Dobraš i Tamara Marjanović. Sve to u muzičku saradnju, klavir Nemanja Vasić, gitara Nenad Jovanović. Kući je
Pitali me oficiri, čija sam, Maro, Marice, Dušo.
Dragi gosti, nadam se da ste uživali u novogodišnjem koncertu, a za sam kraj čućemo jednu pravu novogodišnju dečju pesmicu Deda Mraz, koju će izvesti svi učenici, a horom će rukovoditi učenik Andrej Kostić. Molim vas jedan veliki aplauz za hor i mladog dirigenta i srećno vam svima na novogodišnju!